Izvršen je pokušaj ubistva načelnika gradskog odeljenja Ministarstva unutrašnjih poslova u Marijupolju, Mihajla Moskvina. On je lakše ranjen u terorističkom napadu, a njegov automobil je oštećen prilikom eksplozije auto bombe. U ovim trenucima dolazi do snažnog granatiranja grada Orahova, prenose ukrajinski mediji. Uništavaju se položaji i rezerve oružanih snaga Ukrajine. Trenutno gori Kijev, prijavljena je ogromna eksplozija. Ukrajinski militanti granatirali su centar Melitopolja, zgrade koledža i stambene zgrade bile su u pogođenom području. Pojavile su se informacije da je komandir istočnog vojnog okruga Vostok, Rustam Muradov, smenjen sa svoje pozicije nakon očajnog delovanja u pravcu Ugledara, gde su delovi 155. brigade pretrpeli velike gubitke u tehnici i ljudstvu. Muradov je u žiži javnosti dospeo nakon svog komandovanja u operacijama ruske vojske u rajonima Pavlovka i Ugledara.